Na svečanoj sjednici Bošnjačkog nacionalnog vijeća održanoj povodom obilježavanja 100. godišnjice Sjeničke konferencije i usvajanja Sjeničke rezolucije, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća dr. Sulejman Ugljanin pozvao je Evropsku uniju, Organizaciju za evropsku bezbjednost i saradnju, da trajno riješe status Sandžaka i položaj Bošnjaka u Srbiji. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća dr. Sulejman Ugljanin je na svečanoj sjednici u okviru obilježavanja 100. godišnjice od održavanja Sjeničke konferencije rekao da je nakon Berlinskog kongresa Sandžak podijeljen bez ikakvog pravnog akta i dokumenta u celofan koji se zvao Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Danas se taj celofan otvorio i vidimo, hoćemo da vidimo Česnu, hoćemo da vidimo Kosovo. Svako zna, mi to znamo, šta je bilo najprije 100 godina. Nek to pitanje otvore naučnici, a mi ćemo iz politike koji imamo legitimitet, potpuni nacionalni legitimitet, izborni legitimitet, da podržimo sve ono što kaže nauka. A u nauke samo tražimo istinu. Ne tražimo nikakve falsifikate, tražimo samo istinu. Ali tražimo da se ih ne dozvode falsifikati. On je istakao da Bošnjaci kao dio jedinstvenog nacionalnog korpusa sa Bošnjacima u Bosni i Hercegovini traže da budu jezičak na vagi u mirnom rješavanju jugoslovenske krize i evropskom putu Srbije. Konferencijom sastanku u Dejtonu zaustavljena je rat u Bosni. Zaustavljena je opšta agresija na Bosnu, ali nije rješena jugoslovenska. Priznali su etničko čišćenje kao svršen čin i dali je on dijelu Bosne tim agresorima, velikosrpskim agresorima, dali su dio teritorije kao nagradu. A Bošnjaci Sandžaka koji su od početka podržavali mirovne procese i očuvali mir na jedinom dijelu bivše Jugoslavije gdje je izrazito mešovita multinacionalna zemlja kao da je Sandžak, jedino je ovdje začuvan mir. Dr. Ugljanin je dodao da očekuje pomoć od Crne Gore, ali i od Srbije, da pomognu Bošnjacima da dobiju svoja prava i tlo pod nogama. Bošnjaci su Crnoj Gori dali puni doprinos evropskim i euroatlantskim integracijama i ponosni smo na to što se ona odvojila od Miloševićeve terorističke mašinerije koja je prijetila da uništi ceo Balkan. Zato sa pravom očekujemo da Crna Gora sada i nama pomogne, rekao je Ugljanin. On je dodao da će Bošnjaci opstati na ovim prostorima samo ako njihova djeca budu znala ko su, šta su i kome pripadaju, a da u tome važnu ulogu ima nastavno osoblje u ovdašnjim školama. Bošnjačko nacionalno vijeće je ranije 2017. godinu proglasilo godinom Sjeničke konferencije, koja je održana 13. i 14. avgusta 1917. godine, a ove datume za dane od posebnog značaja za Bošnjake.